Dobrodošli natrag. U prvom videu razgovarali smo o etičkim pristupima, ekocentrizmu i antropocentrizmu, a u ovom videu vidjet ćemo jesu li naši motivi djelovanja u svemiru opravdani i imamo li pravo na to. Etičnost svemirskog istraživanja za sobom nosi određena pitanja. Koji motivi su opravdani, koji rizici će doći, kako bi trebali djelovati u svjetlu etike, te trebamo li postaviti određena ograničenja u našem djelovanju. Vidiš, zanimljivo, baš kad pričamo po pitanju istraživanja svemira, obično prva stvar koja mi pada na pamet je nekako naše istraživanje Marsa. Znači da je to vrlo aktualna tema i Mars se tu u tom kontekstu dosta često spominje kao neka rezervna zemlja, kao nešto, neka planet najsličniji u sunčevom sustavu koji bi mi mogli naseliti, istražiti i slično. I vidim tu ogromne prilike, jer ne znamo zapravo, nismo istražili naravno cijeli Mars. Ima tu jako puno prilika za nove tehnologije, za nova otkrića, možda poboljšati naše shvaćanje svemira, našeg okoliša, u krajnjoj liniji našeg postojanja i čini mi se to kao odlična prilika koju definitivno ne bi trebalo zanemariti. Pa vidiš, sada tu dosta su podvojena mišljenja. Naime, moje mišljenje je da ima li smisla ulagati u Mars s obzirom da se brojni resursi troše u samo istraživanje Marsa. Po mojem mišljenju, trebalo bi te resurse usmjeriti u pomoć samoj planeti Zemlji, a ne tražiti njezinu zamjenu. Dobro, mogu i to razumjeti, a s druge strane imamo osjećaj da imamo tehnologije i resurse dovoljno da radimo stvari zapravo usporedno. Ako se držimo određenih etičkih načela, da ako odgovorno istražujemo svemir, da tu ni taj dio istraživanja Marsa neće zapravo biti problem. Pa da, ali zaboravimo uvijek na ono da je ipak to planet o kojem ne znamo još toliko. I ima li čovjek pravo istraživati i djelovati na njemu zbog mogućnosti možda ostavljanja svoga traga i možda uništavanja nekih mikroorganizama koji su tamo od početka. Aha, narušavanje vanzemaljskog života na taj način. Možda, da. To o vanzemaljcima ne bih htjela pričati, ali ipak jedna od najvećih opasnosti koja zapravo prijeti kod istraživanja Marsa je samo slanje ljudi na Mars. S obzirom da je to područje koje ne znamo i ne znamo kako će utjecati na čovjeka. Najveća opasnost je sada pitanje ljudskih života i normalno da nije u redu poslati nekoga koji se nikada više neće vratiti. Slažem se da tu postoji određen problemi oko slanja ljudi, učinaka na zapravo okoliš Marsa kao takav, recimo. Ali s druge strane, treba to uzeti u jednadžbu, treba razmisliti o tome, ali čini mi se da smo na dovoljnom stupnju razvoja da možemo osigurati, da možemo razmisliti o određenim etičkim vrijednostima i da imamo dovoljan stupanj tehnologije da možemo i osigurati da, ne znam, ljudi koji idu na Mars, da imaju tamo ugodne i u redu živote. Naravno da ima uključenih rizika, ali mislim da smo dovoljno razvijeni da ih možemo svesti na minimum. Sada, možemo mi promišljati ovdje jako dugo o ovome, ali smatram da ipak Mars i dalje tema za koju će nam trebati ipak puno više vremena i naravno svako ima pravo na svoje mišljenje u ovoj temi, no za sada mislim da možemo mi ostati tu na Zemlji, a Mars neka se čeka. Još malo. Još malo.